Iako se već nedeljama spekuliše da iza napada na rusku teritoriju stoje ukrajinske obaveštajne jedinice, ove tvrdnje tek nedavno su potvrđene priznanjem jedinice Kraken da stoji iza napada na toranj u ruskoj oblasti Brjansk. Ovaj napad je, prema navodima pripadnika Krakena, izveden bespilotnim letelicama, a Kraken je jedna od elitnih jedinica koje zvanično nisu deo oružanih snaga Ukrajine, ali odgovara Ministarstvu odbrane te zemlje. Jedinica Kraken na Telegramu je objavila kako je uništila autonomni posmatrački toranj Grenadier u ruskoj oblasti Brnjansk, koristeći bespilotnu letelicu. Koristeći bespilotnu letelicu, obaveštene snage specijalne jedinice Kraken uništile su autonomni posmatrački toranj Grenadier u oblasti Brnjansk, saopštili su oni. Pored toga, priložili su i snimak koji prikazuje kako se operacija odvijala. Na snimku se vidi kako su toranj uspeli da sruše iz drugog pokušaja. Iz specijalne jedinice Kraken nisu precizirali kad se tačno dogodila ova operacija. Ovo priznanje ponovo je pokrenulo pitanje paravojnih formacija, koje, iako zvanično nisu deo odbrambenih snaga, često direktno odgovaraju ministarstvima odbrane, kako Ukrajine, tako i Rusije. Upravo takve formacije Rusija često optužuje za napade na svoju teritoriju, ističući da ih vlasti Kijeva koriste za prljave poslove. Šta je jedinica Kraken? Konkretno, ova jedinica Puk Kraken je ukrajinska vojna dobrovoljačka jedinica, deo specijalaca glavne obaveštajne uprave Ukrajine, HUR, formirane 24. februara 2022. godine, istog dana kada je počela ruska invazija na Ukrajinu. Nazvan po mitskom morskom stvorenju, Puk su formirali veterani bataljona Azov, koji je bio zadužen za odbranu lučkog grada Mariupolja. Ovaj bataljon je od strane Rusije označen kao neonacistički, dok Ukrajina ističe da je reč o herojima koji brane zemlju. Kako sami navode, Puk Kraken uspeo je da oslobodi nekoliko okupiranih sela i oblasti tokom borbi prethodne godine, zbog čega je svrstan u jednu od najelitnijih dobrovoljačkih jedinica. U septembru prošle godine je saopšteno da je Puk odigrao ključnu ulogu u ponovnom zauzimanju grada Izijuma. Krajem decembra glavna obaveštajna komanda Ukrajine objavila je snimak na kome se vidi kako Kraken zajedno sa 92. zasebnom mehanizovanom brigadom izvodi napad na Novoselivske, uspešno uklanjajući ruske snage u naselju i nanose gubitke u ruskoj tehnici i ljudstvu. U januaru 2023. godine predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski lično je zahvalio ovom puku na trudu u borbi protiv Rusa u regionu Soledara. Komandant puka Kraken je Konstantin Nemičev, pripadnik Nacionalnog korpusa i veteran bataljona Azov. Kao i Azov, puk Kraken je također bio predmet kontroverzi oko regrutovanja boraca iz ekstremno-desničarskih grupa, iako vojnici jedinice odbacuju tu tvrdnju kao rusku propagandu. Komandanti jedinice su priznali da je moguće da su ekstremno-desničarski pojedinci pripadnici puka, ali su rekli da su takvi ljudi brojčano nadjačani od strane raznolike grupe sa namerom da brane Ukrajinu. Kraken zvanično nije deo oružanih snaga Ukrajine, ali odgovara Ministarstvu odbrane. U jeku priznanja jedinice Kraken i sve veće zastupljenosti paravojnih formacija, ruski FSB je saopštio da je sprečen atentat na milijardera Konstantina Malofejeva, oligarha bliskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Sprečen je atentat na javnu ličnost predsjednika borda, direktora grupe kompanije Cargrad, Konstantina Malofejeva, koji su organizovale ukrajinske specijalne službe, navodi se u saopštenju FSB-a.
Prema navodima ruske službe, Denis Kapustin, ruski državnik koji živi u Ukrajini i deluje pod kontrolom ukrajinske obaveštene službe SBU, stoji iza pokušaja ubistva biznismena. Reč je o jednom od organizatora ruskog dobrovoljačkog korpusa, čiji borci učestvuju u ratnim dejstvima na strani ukrajinskih snaga. Počinioci su navodno planirali da dignu vazduh automobil Malofejeva eksplozivnom napravom koja je bila postavljena ispod vozila, slično šemi korišćenoj u ubistvu ruske novinarke Darije Dugine. Malofejev je balkanskoj javnosti poznat kao čovek kog su američki obaveštajci optužili da je finansirao predsjedničku kampanju aktuelnog lidera Republike Srpske Milorada Dodika. Sam Dodik je ove tvrdnje negirao, dok se ruski oligarh nije oglašavao tim povodom. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.